Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Veliki pozdrav za sve vas. Sila Turkogul. Da nije bilo Halila, napustila bih ovu profesiju. Šerbet od brusnice je popularna televizijska serija sa Silom Turkogul u glavnoj ulozi. Sila Turkogul učestvovala je u televizijskom programu sa svojim koleginicama serije Šerbet od brusnice. Razgovarajući o bliskom prijateljstvu dvoje glumaca, Sila Turkogul je priznala da je Halil Ibrahim Džihan imao veliki utjecaj na njen razvoj glume. Sila Turkogul je rekla da ju je Halil Ibrahim Džihan uvijek podržavao i pomagao joj da poboljša svoju glumu. Osim toga, Sila Turkogul je potvrdila da su ona i Halil Ibrahim Džihan partneri. Dok je par snimao seriju Emanet, njih dvoje su dali veliki doprinos seriji. Halil Ibrahim Džihan je nagrađen za napore i podršku koju je često pokazivao kako bi ohrabrio Silu Turkogul da poboljša svoju glumu. Halil Ibrahim Džihan je bio veoma zadovoljan što ga je Sila Turkogul podržavala. Halil Ibrahim Džihan je svojim ulogama u seriji dao važan doprinos glumi Sili Turkogul. Sila je rekla da joj je rad sa Halilom pomogao da nauči, se poboljša. Sila Turkogul je svojim nastupima u seriji Šerbet od brusnice zavoljela publiku. Par je i dalje uvijek podržan od strane svojih obožavatelja zbog njihovog odnosa ljubavi i podrške. Sila Turkogul i Halil Ibrahim Džihan svojom su ljubavlju uspostavili tron u srcima publike. Veliki pozdrav!